Danas je održana 119. sjednica kriznog štaba Ministarstva zdravstva Zeničko-Dobojskog kantona, na kojoj su bile redovne tačke dnevnog reda analiza trenutne epidemiološke situacije, zahtjevi koji su išli prema kriznom štabu. Na sjednici smo dobili izvještaj o epidemiološkoj situaciji sačinjen od Instituta za zdravlje i sigurnost hrane. Po najnovim podacima, znači tokom protekle sedmice, mi smo imali 204 nova slučaja, što je skoro 10 puta manje nego što smo imali 6 sedmica prije toga, i svi ostali parametri su, znači, otprilike u ovom procentu sniženi, tako je da je situacija puno povoljnija nego što je bila u proteklom periodu, ali evo, još uvijek je, s obzirom na pristup pandemije, moramo označiti i okarakterizirati kao nepovoljnju. U toku protekle sedmice umrlo je 8 pacijenata, što je, opet kažem, još jedan parametar koji pokazuje znatno manje vrijednosti nego što je u proteklom periodu bilo. Ovaj novi talas omikron virusa još uvijek uzrokuje veliki broj novootkrivenih pozitivnih slučajeva, ali sa puno blažom kliničkom slikom, tako da, gledajući s neke strane, ovo je bio jedan oblik prirodne imunizacije i prema nekim analizama koji su rađene u proteklom periodu, smatra se da je u Bosni i Hercegovini, odnosno u Federaciji Bosne i Hercegovine, u kojoj je situacija puno bolja nego u ostalom dijelu države, da je situacija trenutno takva da je mi na ovaj način praktično stekli imunitet preko 90% stanovništva i primakli se onoj formu, odnosno onom procentu koji bi opredijelio, značio kolektivni imunitet. Naredbe koje je vlada Zeničko-Dobojskog kantona na preporuku kriznog štaba Ministarstva zdravstva donijelo prije 14 dana važi i narednih 7 dana, tako da nismo išli sa prijedlogom novih naredbi prema vladi kantona, ićemo, znači, iduće sedmice. Ono što mogu reći, s obzirom na trenutno poboljšanje epidemiološke situacije, mi smo se ograničili samo na one mjere koje je donio federalni krizni štab. Podsjetit ću da smo u proteklom periodu mi imali mogućnost kao kantonalno ministarstvo, odnosno kantonalni krizni štab, da donosimo samo restriktivnije mjere, apsolutno nema potrebe za tim, a ja se nadam, ako se ovako bude situacija razvijela u budućem periodu, da ćemo vrlo brzo i sa federalnog nivoa dobiti još liberalnije mjere, mada i ove sad postojeće mjere ne ograničavaju puno stanovništvo u normalno obavljanju svoje životne aktivnosti.